SDA, 140 godina od Berlinskog kongresa, nezavisnosti Srbije i priključenja Pirota Kneževini Srbiji, kao i 100 godina od završetka Prvog svetskog rata. Takođe bih da napomenem da je ovo treći događaj u okviru manifestacije Pirotsko kulturno leto 2018. koje realizuje udruženje Svečara Pirota. Ove teme večeras govorit će profesor dr. Aleksandar Životić, vanredni profesor na katedri za istoriju Jugoslavije Filozofskog fakulteta u Beogradu. Njegova stručna interesovanja prevashodno su usmerena preučavanju istorije Jugoslavije i Evrope u 20. veku, istraživanju istorije Hladnog rata i istraživanju moderne istorije Balkana iz perspektive međunarodne politike. Takođe, večeras je ovo počerašnji razgovor. Hvala, Bojana.